Imamo 10 tačaka dnevnog reda. Sednica će biti održana u sali Doma kulture sa početkom u 10 časova uz poštovanje svih protivepidemijskih mera. Jedna od prvih tačaka dnevnog reda jeste donošenje prostornog plana grada Pirota. To je u stvari naš krovni planski dokument razvoja grada i u stvari njegov cilj izrade ovog dokumenta je organizovani prostorni razvoj i zaštita i uređenje teritorije grada Pirota. Zatim će se na dnevnom redu naći donošenje odluka o izradi urbanističkih planova i to najpre planovi generalne regulacije sela Krupac i Sukova i da podsjetim, mi smo na nivou grada i prigradskih naselja uradili sve generalne planove regulacije, tako da sada postepeno radimo i te planove generalne regulacije naših sela. Sada je to Krupac i selo Sukovo. Zatim tu će biti i plan detaljne regulacije lokaliteta Kitka. Radi se o lokalitetu gde se vrši eksploatacija mineralnih sirovina i mi već imamo jedan plan detaljne regulacije. Ovde se radi samo o proširenju granica zbog eksploatacije krečnjaka. I ono što je novo i što je dobro za naš grad, za našu sredinu, to je da ćemo imati i plan detaljne regulacije lokaliteta u katastarskoj opštini Dobri Do za izgradnju solarnog postrojenja, odnosno solarne elektrane. To su te dve prve tačke dnevnog reda. Zatim imamo jednu tačku dnevnog reda gde na zahtev poljoprivredne savetodavne i stručne službe zahtev za prenamenu objekta, jedan garažno-magacinski prostor bi trebao da bude, da se adaptira u poslovni prostor, tako da oni su uputili ovaj zahtev, pa će i to biti na dnevnom redu. Ono što je jako bitno, to je da ćemo sada i doneti odluku i usvojiti akcioni plan zapošljavanja za period od 2021. do 2023. godine. To je jedan srednjoročni plan javne politike sa kojima se sprovode mere i programi aktivnog zapošljavanja koje finansira grad Pirot i to je instrument sprovođenja ovih mera. Imamo 4 programa: program javnih radova, program stručne prakse, zatim program subvencija za samozapošljavanje i obuke za deficitarna zanimanja. I da napomenem da grad Pirot iz svog budžeta izdvaja oko 19 miliona dinara, u 2021. 19 miliona, naredne dve godine 19,5 miliona dinara i plus imamo subvencije od strane Republike. To je nešto što se pokazalo jako dobrim i tu se planira da za trogodišnji period bude upošljeno oko 367 lica, to je po planu.